I dobrodošli, dobri ljudi, u još jednu utakmicu grupne faze Euro 2024, gdje se sastoji Turska i Portugalija, dve veoma nezgodne reprezentacije. Turska, to je Portugalija, ovdje favorit u svojoj grupi, ona je zajedno sa Gruzijom, Turskom, Češkom, pa vidjet ćemo šta ćemo ovdje uraditi. Stvarno, i oni imaju dobar tim, brat, šta je ovo? Ko, Portugalija? Portugal, brat. Ocene su mnogo dobre. Vidjet ćemo sad. Samo što. Šta će oni uraditi? Vidjet ćemo. Ko zna? Portugal, Francuska, finale. Šta je? Moguće je pojme. Ili Nemačka. The stage is set and the tension is palpable. Hello and welcome. Ajmo. And I can tell you it was a dry walk to the country today. No rain. Arda Guler. Čekaj, ko je ovaj igrač? Igra za Real Madrid, tako koji igra? Uzeli su ga Barcelona ispred nosa. Sjećam što ga ne sjećam. Ispred nosa su izgledali. Čelik. Kaže, ne može da se odbije poziv Real. Arturlogu. Well, it's certainly a back four, but I think we'll see Chagan a logu. Rotation in midfield. They just need to have a good understanding about when to support the front player Chelik. And when to drop that little bit deeper. It's certainly like a 4-5-1 to me. Kardiologlu. Kaveci. Nisam lepši gol video. Shot na... Pogledaj ovo. Makazis. Igra za... Ja mislim negdje u... Da li igra za broj... Norton James. Arda Guler. Kak veći. Šta se dešava s Portugalom? Bra. Da li će se probuditi Portugal? Turci nadiru kao u Osmanijsko carstvo. Ništa, Ruben. Dijaš, dobar Dijaš, evo šanse, Dijaš i dalje, sada je ovdje prilika, ali Ronaldo... Kako, pada Brun, Bariš, kak veći, ko je ovaj Čelik? Čelik, ajmo Čelik, centar šut, da li ima neko glavom, ništa? Step! Kak veći. Kakav šut, Kosta ne može. Da ne obre. Rui Kosta, jel? Dobra, šta ubre. Uže Turci oko dobri jebot. Bravo, ovo je, opet ću istoriju. Mora da se probudiš, inače bit će ti petarda. Neka bude, opa! Pepe! Mendes! Mendes i dalje! Čaka nogu! Ovdje biće Leo na igrač. Bernardo, ide Bernardo po toj strani, stiška Bernardo, ništa Demirel, čaka Noglu. Ko je ovo, Arda Guler? Kakva lopta, Kardiorgu, Kardioglu, Kardioglu. Lepote zlopte kod... Ali previše brzo će Ronaldo. Samo 13% lopte strane Portugalije. Bruka i sramota. Ovo je stvarno katastrofa. Probudite se, kak veći. Kako? Kak veći. Čelik. Demirel. Čaka Noglu. Koklu. Artu Kolu. Kardiologlu. Kakva raketa. Čelik, centar šut. Ja ne znam šta je s Portugalom. Portugal mora da se probudi pod hitno, inače doživjet će ponor.
doživit će pad. Da mi su vidjeli u životu. Dobro je. Šta je ovo bre, da ovako Turci igraju? Kakva konfuzija. Budi se. Penal. Ja. Ubre jebe, Abdul Kerim jebote, promeri gol. Abdul Kerim. Ronaldo. Koji je Ronaldo? Ovo ti Bernardo Silva. Bernardo Silva! Ništa! Bravo, tri gol! Iz čega jebo. Kakav gol Rafaela! Ovo je brutalno! Dobio je loptu i šutirao. Tik, ispustiti. Jebote, celu takmicu ih nema. I dadoše mi gol. Portugal se vraća pravo ni od kuda i gleda da se... Čelik! Jo! Ali tu je... João Cancelo! Cancelo u ovaj faul za žutu kartu. Ništa! Kakva borba! Lopta je kod... Vem ti lebac, Leao mi dao gol. Bravo Kardioglu. Kardioglu. A ja ga zovem Kardio... Ona va sada rube, se poigrava ovdje. Idemo! A jebe mi ti. Dijaš. Neće rizikovati Ruben Dijaš. Opa, nesigurnost. Opa. Dobro je. Kardioglu. Ili je Ronaldo. Artuglu. Drugo. Brani se. Sada ovdje Leao. Turci više pritisak kao Osice. Tako je. Mendes za Ronaldo. Ronaldo gol! Ja ne verujem. Nije bilo bloka i gol. Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack. They were so quick to break out from their defensive positions. And I have to say, the finish from Ronaldo... Dva gola mi spakao čovjek. A celu takmicu sam pritiskao. I stisnuo, sine. Ne znam šta, što šuteo sam imao. Mogu, pao sam sad. Idemo, Artukoglu. Čenik, Tulsun! Ništa. Pobit će Erdogan zbog ovog. Idemo! Tako je, uz nadoknadi vremena. Puca stadion, pukla i Turska, zemljotres. Kako veselje, pogledajte šta publika radi, izgibe. 2-2 i to je to. Zasluženo. Ne znam, vidjet ćemo ko će pobediti. Vidimo se, lajkujte, share, sub... Pa kao do takmice. Do narednog videa, ćao. Vidjet ćemo se već u narednom videu.